Udruženje sportskih ribolovaca Linjak Nova Pas zva u saradnji sa Srpskom pravoslavnom crkvom, organizacijom rezervnih vojnih starešina Nova Pazova, mesnom zajednicom Nova Pazova i opštinom Stara Pazova, organizuju ribolovački sabor koji će se održati 28. aprila ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi sa početkom u 11 časova. Ovo je 23. ribolovački sabor po redu, znači svake godine smo održavali, čak i za vreme korone. Imali smo jedan mali samo prekid, u smislu nije bilo toliko ekipa, bilo je samo dve ekipe tada kad smo bili zaključeni, što se kaže. Znači, 23. ribolovački sabor i jednostavno učešće uzimaju od jugoistočne Srbije do severa Vojvodine. Dolaze ekipe, očekujemo da će biti tu nekih 15-ak ekipa otprilike i za sada je potvrdilo učešće toliko ekipa. Već sad treću godinu pravimo takmičenje o ocenjivanju posnog kolača gde će udruženje aktivnih žena iz Nove Pazove i udruženje sa teritorije naše opštine, da ne pominjem sad Jefimiju, Saru i tako dalje, Barovčanke i ove koji već uzimaju redovno učešće u našim takmičenjima. Doći će i žene iz Sremske Mitrovice koje će isto tako doći da se takmiče oko toga, oko posnog kolača, i jednostavno to već prerasta onako u neko slatko druženje. Tu nam puno pomažu Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove sa onim finom onom dečicom koja nešto novo donesu uvek. Ove godine na saboru će biti dve novine. Održat će se nekoliko takmičenja u sportskim disciplinama u organizaciji rezervnih vojnih starešina, a svi zainteresovani moći će da provere i svoje zdravlje, jer će Crveni krst Stara Pazova realizovati aktivnosti iz projekta Zdravo starenje u prekograničnoj oblasti. Po prvi put ove godine u sklopu ribolovačkog sabora koji se već 23 godine održava u Novoj Pazovi, odlučili smo da organizujemo i sportski susret, to je takmičenje organizacija rezervni vojni starešina sa teritorije Vojvodine. Učešće će uzeti 20 organizacija. Ove godine se održava takmičenje, to je nadmetanje ili više sportsko druženje u pet disciplina, a kompletan slogan tog sportskog druženja je našim iskustvom za Srbiju. Takmičimo se u pet disciplina, to su košarka, šutiranje na trojki, na koš, fudbal, mali fudbal, pucanje na mali go, pikado, pločice i brzo hodanje na 25 metara. Saborovanje ribolovaca biće završeno večernjim bogosluženjem u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi od 18 časova. Svi zainteresovani koji žele da učestvuju na ovoj manifestaciji mogu da se prijave do 25. aprila na broj telefona 062 210 008. Za takmičenje nije predviđena kotizacija.